Green Week je manifestacija koja podiže nivo svesti o značaju očuvanja životne sredine kod dece različitog uzrasta, ali i kod šire javnosti. Škole i vrtići organizovat će različite radionice uz poštovanje epidemioloških mera. Oni će doći do novih saznanja koje će upotpuniti sliku koju imaju, možda verovatno nešto i pojasniti što im nije bilo jasno, ali ih negde postaći da razmišljaju o tome da čuvamo ono što imamo, da se ponašamo odgovornije, da ne možemo da bacamo na sve strane, da ne možemo da koristimo raznorazne preparate koje zagađaju samo našu atmosferu i izazivaju različite klimatske promjene koje su verovatno, moje lično mišljenje, izazvala i ovo sada što nam se dešava. Direktorat za zaštitu životne sredine Evropske unije izabrao je Novosadsku manifestaciju da bude predstavljena na njihovom zvaničnom sajtu u okviru elektronske revije. Mesna zajednica Salajka, odnosno naše škole, dostavimo materijale sa radionice i sa naših dešavanja koji će oni objaviti, znači, ovih dana tokom dešavanja i u njihovom, da kažem, elektronskom revijalnom pregledu nakon manifestacije, što eto znači da je i taj direktorat neki koji se nama tako čini daleko i ta Evropska unija u koju nikako da uđemo, jel? Da možda i nije tako daleko za nas. Ove godine najmlađi će učiti o biodiverzitetu, kvalitetu vode, klimatskim promjenama i o zagađenju vazduha. Deca će svoje shvatanje ekologije pokazati kroz likovni i književni izraz. U Novom Sadu Green Week organizuje se po treći put.